Usled predstojećih uskršnjih praznika i početka prolećnog raspusta u školama širom Vojvodine, mnogi građani opredelili su se za odlazak na odmor. Također, veliki broj naših građana koji rade u inostranstvu tokom ovog vikenda vraćaju se svojim domovima. Na graničnom prelazu Batrovci tokom prepodneva nije bilo dužih zadržavanja kako na putničkim, tako ni na teretnim terminalima. Veća frekvencija saobraćaja očekuje se tokom večeri i sutrašnjeg dana. Znači, trenutno preko graničnog prelaza Batrovci odvija se saobraćaj pojačanog intenziteta, ali nema dužeg zadržavanja. Za vreme ovog vikenda, pa čak i danas, očekujemo veće gužve, ali angažovali smo maksimalan broj policijskih službenika koji vrše poslove granične provere i sva materijalno-tehnička sredstva smo stavili na korišćenje da bi izbjegli veće gužve, veće zadržavanje. Razlog je praznici, zato što u većini zemalja EU se koriste godišnji odmori i isti iskorišćavaju za putovanje. Ovaj vikend biće opterećen ulaz, ali isto svi ti putnici sljedeći vikend i onaj posle toga planiraju da se vraćaju, tako da će biti veće zadržavanje na izlazu iz naše zemlje. Inače, na ovom graničnom prelazu nedavno je obavljena primopredaja dva uređaja za detektovanje ugljen dioksida koji je turska policija donirala Upravi granične policije Srbije. Uređaji za merenje ugljen dioksida doprineće efikasnijem radu granične policije u otkrivanju pokušaja ilegalnih prelazaka graničnog prelaza.